अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शहरु रमज़ानिल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआनु हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फमन शहिद मिनकुमुश शहरा फलयसुमहु। सूरत अल-बकरा ayet 186. Allah kaže: Mjesec Ramazan je onaj u kojem je Kur'an objavljen kao jedna uzvišena uputa za ljude, u kojem je jasno objašnjenje upute i Furkan. Furkan znači razlikovanje istine od neistine. Zato kogod je od vas prisutan u ovom mjesecu neka posti. Ovo ajet nama pokazuje da časni Kur'an je puno povezan sa mjesec Ramazan. I isto se kaže da je objava Kur'ana započela u ovom mjesecu. I Hazreti Aisha radhiyallahu anha je prenijela da je svake godine u mjesecu Ramazanu Malik Džibrail ponavljao sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem onaj dio časnog Kur'ana koliko je dotle bilo objavljeno i da je u godini kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro Kur'an tako ponavljan 2 puta. Časni Kur'an je jedno uputstvo za čovječanstvo i svaki musliman i čak časni Kur'an kada obrati prema čovječanstvu, prema svi ljudi i ima uputstvo u časnom Kur'anu. Časni Kur'an ne govori za neke bajke, ne možemo da mislimo da šta god je rečeno to su neke priče od starih doba, nego svaki ajet je jedna poruka prema nama. I zato običani Mesija a.s. rekao, ovi koji su događaj što Allah iznio u časni Kur'an, to nisu samo stvari za prošlost, nego to su isto neki preskazanje za budućnost. I ako mi čitamo časni Kur'an, svaki ajet preni poruku prema nama. Na primjer, ako časni Kur'an govori za Hazreti Musa a.s. i kada je Allah rekao za njegov narod da oni treba da zakolite kravu. I krava je sada postane kao simbol za nas također. I ovi ljudi, oni su obožavali krave i zato je Allah rekao treba da zakolite i da oni znaju to je životinja, to je samo radi meso i nema neki više korist od ovoga meso ili mlijeko. Treba da obožavate Boga. I kada mi čitamo ovo ajet, nama treba bude jasno, ovo je poruka za nas isto. Možda mi ne držimo krava, ali možda imamo nešto drugo i damo prednost na isti način kako ovi narod od Musa, oni su dali prednost nad Boga. I prednost za sebe, za porodica, za posao ili bilo koji predmet od ovog svijeta. I onda taj stvar postane za nas krava. I kada mi čitamo časni Kur'an i kada dođe taj ajet, onda treba da mislimo šta ja imam takva nešto ovo stvar što treba da zakolimo radi Boga. Isto ako čitamo za Hazreti Adam a.s. i tamo Allah rekao
da privilegiovajte ovom posebnom drvetu. I ovo poruka nije samo za Hazret Adam a.s. Ovo je poruka isto za nas. I časni Kur'an govori primjer loše riječi su kao loša drveta i lijepe riječi su kao lijepa drva. I kada je za Hazret Adam a.s. Allah je zabranio i mi čitamo, mi mislimo to je bio neka priča, nešto se dešavao sa Hazret Adam a.s. To mi, većina ljudi to pročitaju kao neka bajka, ali oni nisu svjesni da svaki dan nekoliko ljudi među nas oni približavaju za taj drveta što je Allah zabranio. To znači ovi Božje zakoni što je Allah nama zabranio i onda ako mi približavamo, znači mi smo dotakli za taj drveta. Mi smo okusili voće od ovo zabranjeno drveta. I svaki dan ljudi to radi i ne misli. Zato bilo koje stvar u časnom Kuranu, šta god bio rečeno, to svaki ajet je poruka prema nama. Nema ni jedan ajet što mi mislimo ovo nije za nas, nego svaki ajet je za nas. I zato mi treba da isto slavimo sada rođendan za časni Kuran. Kao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on slavio. Kako je on slavio? On završio jednom cijeli Kuran, koliko Kuran do tada bio objavljen. I zadnji put na kraju svog života časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem 2 puta učio časni Kuran. I tokom mjesec Ramazan obično mi imamo prilike da slušamo Kuran kada klanjamo travi namaz i neki imaju ljudi koji završi nekoliko puta časni Kuran tokom mjesec Ramazan. Oni koji znaju arapski jezik, oni treba da tako napravi svoj redoslijed, da svaki dan makar završi jedan džuz. I isto kada čitamo Kuran treba da znamo prevod. I oni koji ne znaju arapski jezik i neka slušaju, sada svaki ima mobitel kod sebe i nema sada ovo način da ne možemo da stignemo. Možemo da slušamo, možemo da čitamo, možemo da slušamo prevod. I tako možemo da shvatimo ovo Božje poruka koja je samo za dobrobit za nas. Hazrat Usman bin Affan radhiyallahu anhu, koji je bio treći halifa poslije Muhammad sallallahu alejhi ve sellem, prenosi se da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: najbolje među vama jeste onaj ko nauči Kur'an, a potom druge poučava njemu. Najbolji među vama. I roditelji, oni su dužni da prvo nauči i onda dalje poučavaju svoju djecu. I ako neko opšte ne zna ni jedan dio od Kurana, onda njegova stanje je puno opasan. Hazreti Ibn Abbas radhiyallahu anhu prenosi da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: onaj koji ne zapamti ni jedan dio Kur'ana je kao porušena kuća. Vidite, šta znači porušena kuća? Znači nema tamo, nema neki znak za života. Ne živi niko tamo. I zato treba makar u početak svaki musliman treba da makar zna 2 ili 3 sura kao surat Ikhlas, Kul huvallahu ahad, Kul a'udhu birabbil falaq, Kul a'udhu birabbin nas. Ovo su kraći sura koja se nalazi na kraju časni Kuran. Fatiha svakako na prvo mjesto. Iako naučite i pamtite 2 sura u početak, onda neće biti vaša kuća porušena. Ali oni koji znaju 2, oni treba da nauči i zapamti još više dio.
Qur'ana e kada obavljamo namaz, onda oni treba da ovo uči tokom namaz i da bi ostane kod njih. I časni Kur'an je jedna bogatstva koje Allah nama podario. Nema ni jedan narod ovakva bogatstva koliko bogatstva muslimani imaju. Ali vidite, dok muslimani oni su držili taj put, dok oni su čitali Kur'an, ne samo čitali, nego su sledili. I Kur'an ne pomaže ako mi čitamo, ali ne sledimo i ne slušamo. I dok muslimani su bili poslušni, onda oni su napredovali u svijetu. Ali od kada oni su napustili Kur'an i od kada su izašli od ovo Božja zaštitna kuća, onda vidite koliko oni imaju probleme u svijetu. Na ovo doba Allah poslao obećani Mesija al-Islam. I onda on nam rekao, vaš oružje je časni Kur'an, ne treba vama ovo puške, nego treba da držite ovo Kur'an, učite Kur'an, širite Kur'an, onda vidite u svijetu koliko brzo da bude ovo velika promjena, duhovna promjena. U jednom mjestu obećani Mesija al-Islam je rekao, ne postoji ni jedna druga knjiga pod nebom mimo Kur'ana koja vam može dati spas. Allah je bio vrlo dobar otvoren prema vama da vam je dao knjigu kao što je Kur'an. Ja vam u istinu kažem da je knjiga koja je vama data bila data hrišćanima, oni ne bi propali. Da je ovo obilje upute koje je vama dato, bilo dato Jevrijama umjesto Tevrata, neki njihove sekte ne bi poricale sudni dan, onda sjenite ovu naklonost koja vam je data. To je vrlo vrijedna naklonost i usluga, to je veliko bogatstvo. Vidite, obećani Mesija al-Islam kaže, ako bi hrišćani imali ovo uputstvo, ako oni bi imali ova knjiga, oni ne bi propali. Kako može da oni su uzeli Hazrat Isa al-Islam koji je bio Božji rob i Božji poslanik kao Bog ili Božji sin? Zato što oni nisu imali časni Kur'an. Ako bi imali Kur'an koja govori kul huvallahu ahad, reci Allah je jedan, on nema partnera, nema drugog Boga osim Allaha, kako bi onda oni otišli na stran put? Isto on kaže Jevrije, ako bi oni dobili Kur'an, oni neki od njihovi sekti ne bi poricali sudni dan. I dalje obećani Mesija al-Islam je rekao, istina je da su većina muslimana, to je žalosno sadašnje stanje, istina je da su većina muslimana napustili časni Kur'an, a ipak su svjetlost i blagoslovi časnog Kur'ana i njegovo djelovanje uvijek živi i svježi. Ako su napustili, to ne znači da ta je svjetlost je sada ugašen, nego to već postoji, to je još uvijek živi i svježi. On kaže, ja sam poslan u ovo doba kao dokaz ovome i uzvišeni Allah je uvijek slao svoje ljude da to potvrde i pomognu, zato što je on obećao, Allah obećao kako? Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Zaista smo mi objavili ovu opomenu i zaista ćemo je mi, znači Bog, čuvati. Obećanje uzvišenog Allaha da će sačuvati Kur'an nije dato za Tevrat ili bilo koju drugu knjigu. Zbog toga je ljudsko umetanje prodrlo u ove knjige. To je to da je časni Kur'an sačuvan. Veliki je izvor toga da se dokaz njegove snage
ili djelovanje također nalazi svježi. Znači, Allah poslao obećani Mesija alejhisselam da ispuni svoje obećanje, koje bi obećanje zaista smo mi objavili ovu opomenu i zaista ćemo je mi čuvati. Allah ovo čuva časni Kur'an i zaštiti časni Kur'an na dva načina. Jedan je tekst, recimo taj arapski dio Kur'ana kako postoji, taj objava, što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio. Allah rekao, ja ću čuvati i znači ne može niko da promijeni taj arapski dio. A druga vrsta zaštita je objašnjenja časni Kur'an. Vidite sada u svijetu kakvi vrsti ljudi se nalazi, svaki daje svoje tumačenje, ali to su neki tumačenje koje su potpuno protiv Kur'ana i protiv učenja od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zato obećani Mesija alejhisselam kaže, Allah mene poslao da on bude čuvar za Kur'an za taj način da bi dao tačni objašnjenja, tumačenje za časni Kur'an koje bi pokazali vrline Islama. Obećani Mesija alejhisselam savjetuje sa velikim sažaljenjem, kaže nemojte napuštati časni Kur'an kao nešto ostavljen, jer u njemu je vaš život. Bez Kur'ana nemate život. Oni koji odaju počast časnom Kur'anu bit će počašćeni na nebesima i oni koji daju prednost časnom Kur'anu nad hadisima i svakom drugom izlaganju, neki svaki drugi knjige, svaki drugi riječ, bit će data prednost na nebesima. Ne postoji ni jedna druga knjiga na licu zemlje za ljude osim časnog Kur'ana i za cijelu ljudsku rasu ne postoji ni jedan drugi poslanik i posrednik osim časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda on kaže, mi govorimo suštinu istinu i ne možemo nikada odustati od istine, da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije došao i da časni Kur'an nije bio objavljen, u čija su se važna svojstva osvjedočili naši predci i duhovne vođe u prošlosti i kojima smo mi danas svjedoci, da nas bi bilo vrlo teško da ta temelju jedinu biblijski navoda uvidimo, da su Hazreti Musa i Hazreti Isa i drugi ranije poslanici pripadali tom pobožnom i ispravnom skupu ljudi koji je Bog iz svoje milosti odabrao za svoje poslanstvo. Moramo priznati ovo duhovno dobročinstvo časnog Kur'ana, da on pokazuje svoju svetlost u svakom dobu i onda nam je uz pomoć tog završenog svjetla pokazao istinitost prethodnih poslanika. I ovo dobročinstvo nije samo prema nama, nego je isto tako prema svim prethodnim poslanicima koji su došli prije objave časnog Kur'ana od Adema do Isa alejhisselam. Vidite, obećani Mesija alejhisselam kaže, mi ne bi saznali istiniti prethodni poslanici ako ne bi bio časni Kur'an, zato što časni Kur'an nama pokazao, Kur'an rekao da Isa alejhisselam bio Božji poslanik, Musa alejhisselam bio Božji poslanik i časni Kur'an nama rekao, vi ne može da budete muslimani ako ne prihvatite da su prethodni svi su poslanici od Boga. I obećani Mesija alejhisselam kaže, ako bi bio samo Tavrat ili Inđil, mi ne bi saznali zbog tih ljudi kakvi su vrsti ljudi oni su bili, zato što oni kršćani su uzeli Hazreti Isa alejhisselam kao Bog ili Božji sin i Kur'an oslobodio Isa alejhisselam. Kur'an oslobodio svi poslanike od razne optužbe,
koje su njihovi narod koji su imali. Zato Kur'an je jedna vrlina i ova je jedna knjiga koja ne samo treba da se nalazi kod nas, kod svake kuće, ali ovo treba da učimo svaki dan i da dobijemo uputstvo i sledimo na Božje naredbe i kao sam prije rekao, treba da smatramo da svaki ajet je Allah pričao nama. Nije samo za časni poslanik, nije samo za ovo prošli ljudi koji su bili u prošlosti, nego svaka riječ je prema nama i onda kada mi spojimo Ramazan i časni Kur'an skupa zajedno, onda naš post i Ramazan bit će vrijedljiv i imat ćemo više sevap i onda naš post neće ostati samo kao gladan, nego to će biti pun sa duhovni stvari, sa više sevap i mi bi onda krenuli prema Boga i ispravili svoje stanje. Neka Allah tako nama uputi da mi shvatimo da časni Kur'an je jedna bitna poruka prema nama i treba da pročitamo i vidite, svaki od nas nosi mobitel, a čim mi dobimo neka poruka, mi hoćemo da odmah da vidimo, da otvorimo, da vidimo šta je naš prijatelj rekao. I pogotovo ako je to bude od nekih dragog prijatelji, onda čovjek jedva čeka i čim dobi poruku, on odmah će da vidi. Allah je nas gospodar i časni Kur'an je njegova pismo, njegova poruka za nas. I nije dobro da mi stalno zatvorimo taj knjiga, motamo i ostavimo negdje na visoko mjesto. Ovo opšte nije poštovanje za časni Kur'an, poštovanje je da mi učimo i sledimo i ispravimo svoje stvari, kao sam rekao prije, i gdje god je rečeno za Božju milost, treba da tražimo milost, ako bi je rečeno za Božje kazna, onda treba da mi tražimo od Bog da spasi nas od ovog vatra, od ovog kazne. Ako bude rečeno da je šetan varao ljudi, onda treba da mi mislimo sebe, gdje mi stojimo, da li ovo šetan ne napadne protiv nas, valjda nije varao nama i kako možemo da čuvamo sebe. I to je taj lijek za naš duhovni život. Neka Allah nama tako uputi da učimo časni Kur'an i Kur'an bude takva knjiga kod nas koja svaki dan treba da se otvori, svaki dan treba da se pročita i isto treba da vodimo račun za svoje djece, za sljedeće generacije, da oni dobijaju isto uputstvo, da oni to uči, taj knjiga i da mi držimo taj Božji pravac. To jedino može da držimo kada mi znamo šta Allah zahtjeva od nas. Neka Allah nama spasi i Allah nama uputi i prema svoj put. Assalamu alaikum wa rahmatullah.